Dobar dan, poštovani gledaoci. Ovo su vesti radio televizije Novi Pazar. Moje ime je Biljana Veljević. U Beogradu je osnovano udruženje studenata poreklom iz Sandžaka, čiji cilj će biti da se mladi angažuju na različitim projektima, ali da im se pre svega olakša boravak u prestonici i samo studiranje. Ovo je treće udruženje iza koje Novopazarci stoje. Pored Udruženja roditelja dece sa dijabetesom Alarm, iz koga je stao ministar Husein Memić, u Beogradu postoji Udruženje humanitaraca koji pomažu onima koji se leče u Beogradu. Globalna kampanja 16 dana protiv nasilja nad ženama je u toku, a završit će se 10. decembra na Međunarodni dan ljudskih prava. U okviru ove kampanje Savet za rodnu ravnopravnost pod pokroviteljstvom grada Novog Pazara, ambasade Kanade i Ministarstva kulture sprovešće niz aktivnosti vezanih za ovu temu. Kampanja je ove godine krenula od osnovne škole Đura Jakšić iz Trnave. Crveni krst Srbije i ove godine obeležava 5. decembar, Međunarodni dan volontera pod sloganom NADA, a iz te organizacije tim povodom podsjećaju da u svoj rad uključuju 60.000 volontera, od kojih 60% čine mladi ljudi. Generalni sekretar Crvenog krsta Srbije Ljubomir Miladinović rekao je da je doprinos volontera ono što zajednice čini otpornijim na rizike, kao što su prirodne katastrofe, ekonomske, političke i zdravstvene krize. Posebna pažnja poklanja se volonterima koji deluju u svojim lokalnim zajednicama. Prema Miladinovićevim rečima, volonterski rad u okviru Crvenog krsta Srbije predstavlja svesno poklanjanje vremena, veština, znanja i energije za dobrobit drugih ljudi i zajednice bez materijalne nadoknade. Volonter može biti svako, a dobrobiti od volonterskog rada nebrojane su, kako za samog volontera, tako i za njegovu sredinu i celokupnu zajednicu. Volontersko angažovanje jača veru u sopstvene mogućnosti, suzbija depresiju, poboljšava fizičku spremnost i donosi neprocenjivu nagradu zahvalnosti od ljudi kojima je pružena pomoć, rekao je Miladinović. A Kulturni centar Novi Pazar bio je domaćin Beogradskom pozorištu Sanjalište, koje je najmlađim građanima ovog grada poklonilo predstavu Veseli mornari. Predstava je bila edukativnog karaktera, a mališani, prepuna sala, bili su oduševljeni. Veseli mornari su kroz predstavu govorili o ljubavi, drugarstvu, prijateljstvu, toleranciji itd. Novopazarac Hamad Međedović osvojio je ITP turnir nove generacije u Džedi, pošto je u finalu savladao Francuza Artura Filsa sa 3-2 u setovima. Kao neporaženi šampion ovogodišnjeg takmičenja u Saudijskoj Arabiji, Međedović je zaradio 514.000 američkih dolara. A fudbaleri Novog Pazara pobedili su gostujući Javor sa 2-0 u utakmici 17. kola Mozart Bet Superlige. Plavi već su danas od 13 časova u osmini finala Kupa Srbije gostuju prvoligašu Inđiji. Jutros zabeležen slab, ponegde i umeren mraz. Tokom dana biće umereno oblačno i suvo vreme, kažu meteorolozi. Vetar slab i umeren, južni i jugoistočni. Najniža temperatura u zemlji od -6 do 0, a najviša od 2 do 8 stepeni. U Novom Pazaru takođe oblačno i hladno vreme. Jutarnja temperatura -2, a maksimalna dnevna do 5 stepeni iznad nule. Bile su ovo vesti Radio Televizije Novi Pazar. Hvala za pažnju i ostanite i dalje uz naš program. Prijatno.